Preko 50 dobrovoljnih davalaca krvi sa područja Istočnog Sarajeva odazvalo se akciji darivanja krvi koja je organizovana kako bi se obezbijedila neophodna krv za pacijente koji su na liječenju u bolnici Srbija. Stanovništvo i sugrađani Sarajevsko-Romanijske regije svaki put se odazovu na ovu akciju, svjesni su situacije, svjesni su težine u bolnici i pacijenata u bolnici gdje leže i od COVID-a. Većina pacijenata primaju krv i krvnu plazmu, tako da evo, koristim priliku da se zahvalim na ovakvoj humanosti našim sugrađanima. Dobrovoljno davanje krvi je zaista jedan human gest. Trudim se koliko mogu, ovo mi je 10. put. Hvala Bogu, zdravlje je još uvijek dobro da mogu i nadam se da će biti još više davanja krvi. Iz udruženja kažu da su pozivali davaoce prema potrebama pacijenata za određenim krvnim grupama. Tako da smo ovog puta mnogo više pozvali nula krvne grupe, jer mislim da u Republici Srpskoj opšte je problem sa krvlju, a pogotovo recimo ta nula krvna grupa gdje je zastupljena inače kod našeg naroda, ona naravno i više i treba. Mi smo prošle sedmice imali akciju dobrovoljnog darivanja krvi koju je organizovao Crveni krst Han Pjesak, međutim nismo uzeli dovoljan broj krvne grupe nula. Uglavnom su davaoci bili krvne grupe A. U toku decembra plan je da se organizuju još dvije akcije prikupljanja krvi, najavljuju iz Udruženja dobrovoljnih davalaca. Kažu da će na ovaj način obezbijediti krv i za eventualne potrebe turista koji će tokom zimske sezone boraviti na području Jahorine.